sud doneo konačnu odluku. Krkalović ostaje u pritvoru, odbijena žalba njenih advokata da se brani sa slobode krivicno van pretresno WC posebnog odeljenja Višeg suda u Beogradu. Specijalni sud odbilo je danas žalbu branilaca nekadašnje državne sekretarke u Ministarstvu unutrašnjih poslova Dijane Hrkalović. Njeni branioci su žalbom tražili da se preinaci rešenje sudije za prethodni postupak i da joj se pritvor ukine i omogući odbrana sa slobode. Hrkalovicki je odreden pritvor zbog opasnosti da će uticati na svedoke. Hrkalović se krivicnom prijavom tereti da je uticala na načelnika odeljenja za specijalne istražne metode Dejana Milenkovića da ne dostavi blagovremeno neke izveštaje tužilaštvu u vezi sa ubistvom Vlastimira Miloševića, poznatom kao ubistvo na šinama za koje je bio optužen, a kasnije pravosnažno osloboden Veljko Belivuk, koji je sada optužen za najbrutalnija krivicna dela kao voda kriminalne grupe Principi. Ovi izveštaji, prema recima njenih advokata, nemaju veze sa DNK analizama kako se to pojavilo u nekim novinama. Sve navode krivicne prijave, Hrkalovicka je negirala na saslušanju u tužilaštvu. Ona se tereti za krivicno delo trgovina uticajem, a Milenković za krivicno delo zloupotreba službenog položaja. Hrkalović je uhapšena u petak 15. septembra nakon zajedničkog rada tužilaštva i sektora unutrašnje kontrole MUP, a iste noći joj je odreden pritvor, dok se Milenković brani sa slobode. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.